Tema trećeg biznis foruma je potencijal opštine Istočna Iliđa kao lokalne zajednice sa povoljnim poslovnim okruženjem i povezivanje sa inostranim tržištem kroz ulaganja iz dijaspore. Načelnik opštine Istočna Iliđa Marinko Božović i jedan od panelista naveo je da će privredni subjekti biti upoznati sa svim poslovnim poduhvatima i projektima koji se investiraju u ovu lokalnu zajednicu. Mi ćemo večeras predstaviti jedan novi investicioni ciklus koji planiramo za 2024. godinu, sve ona dostignuća koja smo postigli kada je u pitanju razvoj infrastrukture u poslovnim zonama i naravno još jednom pokušati dodatno da se približimo svim stanovnicima i svim onim potencijalnim investitorima kroz mapiranje naše dijaspore koji u ovom momentu negdje imaju razvijene biznise, a spremni su da svoj novac ulože u Istočnu Iliđu. Armin Alijagić, predsjednik udruženja Naša perspektiva, koji je glavni partner na projektu Dijaspora Invest, naveo je da već 15 godina rade na involviranju dijaspore u socioekonomski razvoj Bosne i Hercegovine. Mi na USAID projektu Dijaspora Invest imamo 30 partnerskih opština i gradova i možemo evo s ponosom reći da je jedna od tih partnerskih opština i opština Istočna Iliđa. Ovdje što želimo da prikažemo je u stvari da prezentiramo tu ponudu prema dijaspori i ovaj projekat će u naredne 4 godine na jedan proaktivan način pristupiti dijaspori. Načelnik opštine Teslić Milan Miličević istakao je da je sticanje sertifikata za povoljno poslovanje okruženja značajan za cijelu Republiku Srpsku, pa i za Teslić koji je prvi u Srpskoj stekao ovaj sertifikat. Kroz BFC sertifikaciju otvoreni je i različiti međunarodni fondovi. Ja ću reći da je samo u mojoj zajednici, zahvaljujući BFC sertifikaciji, kroz period od 2015. do danas ušlo bespovratnih grant sredstava u visini od milion konvertibilnih maraka, što svakako za jednu lokalnu zajednicu jedan budžet jako puno znači. U Republici Srpskoj ovaj program provodi se evo već unazad 10 godina i ove godine smo proslavili 10 godina uspješne realizacije ovog programa. Kada je program krenuo 2013. godine, nismo imali ni jednu jedinicu lokalne samouprave koja je sertifikovana prema zahtjevima ovog standarda. Danas imamo 16 jedinica lokalne samouprave u Republici Srpskoj koji su sertifikovani prema zahtjevima ovog standarda. Veoma sam srećan što ću danas se uključiti i čuti koji su problemi koji ima bosanska dijaspora i da vidimo kako nekako zajedno možemo da sarađujemo kako bismo unapredili ekonomsku saradnju, jer izgradnjom ekonomske saradnje gradimo prosperitetniji region koji je spreman na regionalnu i međunarodnu saradnju. Biznis forum organizuje opština Istočna Iliđa u saradnji sa USAID-om i projektom Dijaspora Invest kao i Privrednom komorom Republike Srpske.